osam. Koronavirus koji je gotovo pa paralizirao Kinu ostavio je traga i na sport. Svjetsko dvoransko prvenstvo u atletici koje je trebalo da bude održano u ovoj državi je odgođeno. Pod znakom pitanja je i utrka Formule 1, dok su sva fudbalska takmičenja otkazana. Kakva je trenutno situacija u Kini, način života, ali i nogomet do pojave virusa, za TV SA govori Sandy Shahman, nogometaš Šangaja. Sandy Shahman rođen je u Njemačkoj, porijeklom je iz bosansko-hercegovačkog gradića Busovače. Nakon što je karijeru počeo u Njemačkoj, svoj fudbalski put prije 3 godine nastavio je u Kini. Pojava koronavirusa, kaže, blokirala je cijelu zemlju. Nakon nekoliko pokušaja, ali i pretraga, uspio se vratiti u Evropu. Mi sad trenutno ne možemo ni trenirati, ja živim na zatvorenom kompleksu od kluba i sve nam je blombirano, ne možemo trenirati, sve je zalijepljeno, terene od policije, javno, kantina. Situacija je jako ozbiljna. Često sam imao checkpoint kontrole, sad na primjer naš portir, gdje ja tu živim, znamo se svaki dan, on mi mjeri svaki dan temperaturu na ulazu, ali da bi on meni mjerio da ja imam nešto sumnjivo, on meni više ne bi dao ući u svoj stan. Shahman ističe da ljudi u Evropi nisu svjesni koliko je situacija ozbiljna, ali s druge strane hvali kineske vlasti koje rade dobar posao kako bi se problem prevazišao. Do pojave koronavirusa ističe da je život u Kini bio i više nego zadovoljavajući za njega. Za samo 3 godine uspio je naučiti jezik, prilagoditi se novom načinu života. Prije toga nastupao je u Saudijskoj Arabiji, Kataru, ali i Iraku gdje je bio i najbolji strelac lige. Zadovoljan je uspjehom koji je postigao. U Kini ga cijene, fudbal svakodnevno napreduje i nijednog trenutka nije požalio što je otišao. Profesionalni fudbal u Kini je jako razvijen. Ja sam u drugoj diviziji, igram za Shanghai FA. Tu sam jako zadovoljan sa situacijom. Mislim, ljudi trenutno gotive me, ali ja se i trudim. Ono tipično bosansko, šutim, radim svoj posao, ne pitam tamo gdje mi nije mjesto. Ovaj 32-godišnji napadač ugovorom za Šangaj vezan je još 2 godine. Osim fudbalske, počeo je graditi i trenersku karijeru. Za kraljevski klub Real Madrid organizovao je kampove za mlade igrače. Trenutno posjeduje UEFA A licencu za trenera, a cilj mu je da svoje znanje u budućnosti prenosi i na mlade fudbalere iz Bosne i Hercegovine. Dnevnik je završen. Hvala što ste i večeras bili s nama.